U cilju istraživanja i razvoja turističkih potencijala Tuzlanskog kantona, članovi ekoronilačke grupe invalida iz Lukavca sutra će nastaviti istraživanje pećine Puzavac u općini Banovići. Šta je urađeno do sada i koji su koraci sutra, govorimo sa Bilalom Šarićem, predsjednikom ekoronilačke grupe. Dobar vam dan i dobro nam došli. Dobar dan, hvala na pozivu. Hvala vama. Možemo li najaviti evo šta će uslijediti sutra kad govorimo o istraživanju pećine Puzavac? Evo, mi smo u proteklom periodu vršili određena istraživanja pećine. Sve je to počelo nekad 2020. godine kada smo jedan dio pećine kartirali. Cilj je svakako da se kompletna pećina istraži. Jedna veoma interesantna i zanimljiva lokacija s aspekta svakako turističke ponude Tuzlanskog kantona. Do sada ona pećina ko pećina je malim dijelom istraživana od jedne grupe entuzijasta koji su taj dio pećine istraživali, koji je, da kažemo, suh. Mi smo kompletan ovaj dio kartirali koji se odnosi na dio pećine od ulaza do samog izvora ovog potoka koji nastavlja dalje prema, pretpostavljamo, ovom dijelu. Pored samog ulaza je i izvor samog ovog potoka. Cilj nam je svakako ovaj dio koji je jednim dijelom i pod vodom, ali svakako imamo ovaj dio koji je potpunosti potopljen da istražimo i kartiramo. Svakako da je ovaj dio koji je pod vodom poprilično netaknut. Sve oni pećinski ukrasi, stalaktiti, stalagmiti su ostali netaknuti, dok u ovom dijelu ovamo gdje su ulazili, veći dio je i, da kažemo, i uništen sami nekim, ne znam, sami utisajem, jel, oni koji su ulazili u pećini od neke životinjske vrsta je zabilježeno prisutstvo ovih slijepih miševa. I što je interesantno je svakako da smo u samoj vodi u pećini na neku udaljenost, možda neki stotinjak metara od ulaza, registrovali i fotografisali, mislimo da je to mrena, to je jedna manja riba koja nas svakako iznenadila u ovakvom potpunom mraku da se nalazi, i to je nama svakako bilo zanimljivo. Ovaj dio dalje kroz vodu će svakako biti malo zahtjevniji. Dio pećine je, da kažemo, samo jednim dijelom potopljen, dok na mjestima imamo nemal kompletan profil potopljen, gdje iznad može nekih 10-20 cm samo zraka, tako da se taj dio može proći malo teže, ali svakako je prohodan. Mi smo prije nekih mjesec dana istraživali ovaj dio i kroz ovaj pećinski sistem došli smo do jedne nove pećine koja se povezuje sa ovom i kroz koju prolazi daleko jači izvor vode koji se spaja i, pretpostavljamo, ide prema ovom istom izvoru koji smo kod ulaza i primijetili. On svakako služi za napajanje lokalnog stanovništva pitkom vodom. Cilj nam je da taj dio istražimo gdje ćemo morati svakako koristiti ronilačku opremu, jer je kompletan dio potopljen, i kako bismo pokušali doći do ovog dijela koji se vidi na samom ulazu. Svakako, ovo što je interesantno, imamo ovaj dio, da kažemo, uzvodno koji ide, koji nije još uvijek istražen. Ono što smo i mi primijetili i što znamo je da je gore ova naselja oko rudnika Vijenac, svi ovi potoci koji gravitiraju na jednom mjestu poniru, to je negdje oko nekih kilometar možda udaljenosti od samog ulaza u pećinu, i pretpostavljamo da je ta voda koja gore ponire i protiče samom pećinom. Tako da nam je svakako cilj da izvršimo kompletno kartiranje kako bi sigurno pružili neke osnove, jel, za razvoj to nekog turizma koji bi, nadamo se, bio interesantan u narednom periodu. Naši gledatelji, dok ste vi govorili o svemu tome, imali su priliku da vide određene fotografije koje ste vi napravili. Pohvalno je, naravno, sve ovo što radite. Opet, s druge strane, koliko su ove aktivnosti i opasne? Evo, danas, tokom dana, jaka kiša u Tuzli, vjerujem, i na području općine Banovići. Hoće li vam i to predstavljati možda određeni problem? Pa, svakako da sve ovaj vremenske neprilike mogu utjecati na samo istraživanje. Ukoliko dođe do dizanja tog samog nivoa ovih, da kažemo, podzemnih voda i pojačane priliva vode u pećini, vjerovatno neće moći biti moguće komplet nastavak ovog istraživanja. Mi ćemo sutra svakako pokušati da ovaj dio odradimo. Ukoliko vidimo da postoji opasnost, jel, za po živote i zdravlje učesnika, sigurno da se nećemo s time igrati. Osim nas, sutra će učešće u ovom istraživanju uzeti i Gorska služba
spašavanja iz Srebrnika i amfibijan tim iz Sarajeva. Tako da ćemo jednim zajedničkim snagama, uz prisustvo svakako i stručnjaka iz struke geologije, kompletno pokušati da ovo kartiramo, da stavimo, da kažemo, na papir i pokažemo šta je tu ono što ostale sve geologije nisu mogli vidjeti, a što bi moglo biti interesantno za neka narodna svakako posjete ali i razvoj tog nekog turizma. E sad upravo želim da vas pitam vezano za taj razvoj turizma, dakle koliko su ovi lokaliteti aktuelni, da li su zapravo iskorišteni kao turistički potencijali, ukoliko nisu, šta bi trebalo uraditi da to budu, kakvi su negdje svjetski trendovi, evo kad su u pitanju ovakvi lokaliteti? Pa nažalost, većina ovih naših, da kažem, lokaliteta nije uopšte ne samo istražena, nije sigurno ni iskorištena za razvoj nekih potencijalnog turizma. Pećina sama po sebi je, da kažemo, iz razgovora sa lokalnim stanovništvom, da kažemo, potpuno se zapostavlja. Vrlo mali broj je onih koji dolaze i ono što imaju običaj reći kad nas vide da smo mi jedini koji dolaze i nešto rade po tom pitanju. Mi smo svakako stupili u kontakti sa turističkom zajednicom Tuzlanskog kantona i Ministarstvom za turizam koji su svakako iskazali zainteresovan za ovo naše istraživanje. Prvenstveno ovo bila neki entuzijazam i želja nas sami da to istražimo i vidimo šta imamo u našem tom okruženju, što može svakako biti interesantno svima. Obzirom da se mi prvenstveno bavimo ronjenjem, ono što je izuzetno interesantno u svijetu atraktivnosti neka speleo ronjenja koja su onako posebno interesantna. U Bosni i Hercegovini je centar tog speleo ronjenja Mostar, jer oni imaju dosta tih pećina koje su potopljene, koje su interesantne i svake godine one organizuju u augustu mjesecu summit speleo ronjenja gdje imaju veliki broj gostiju koji dolaze kako iz Evrope, tako i iz svijeta koji posjećuju te pećine ronje i to je svakako jedna vrsta turizma koji nama može biti interesantna za ovakve neke pećine i nalazišta koja možemo u budućnosti pronaći, koja možemo kartirati i obilježiti koja je interesantna sa aspekta ronjenja. Zanimljive nama, a zanimljive naravno i gostima, jel tako, koji dolaze u posjetu Tuzlanskom kantonu. Mi pratimo itekako sve ono što radite. Aktivni ste naravno, pa evo, pored ovog istraživanja, planiraju li se možda još određene lokacije posjetiti i istražiti? Pa evo, mi smo u proteklom periodu za ovih nekih 10-11 godina koliko postojimo ronili nemal na svim jezerima i rijekama Tuzlanskog kantona. Ono što je posebno, evo, svakako interesantno, što svaki put naglašavamo, jezero Kopšićki broj je definitivno najbistrije jezero u okruženju koje imamo i ono što sadivi sve one koji dolaze i rone sa nama. Obzirom da ronjenje zahtijeva bistru vodu, nemamo puno tih lokacija gdje je interesantno ronjenje, osim ovih jezera, svakako da je tu interesantna i rijeka Krivaja koja ima svoje draži i koja je interesantna ovako što tiče samog ovog ronjenja. Da. Od osnivanja do danas članovi Ekoronilačke grupe invalida realizovali su niz ekoloških i drugih projekata kako bi dali upravo svoj doprinos u razvoju lokalne zajednice. Predano radite, djelujete i prezentujete sve ljepote Tuzlanskog kantona. Pored svega toga, evo i priču o ljepotama nosite i širom regiona. S tim u vezi često nam sa različitih takmičenja donosite i medalje. Slučaj je to evo i ovih prvih pola godine, jel tako? Pa evo, ja ću vas zamoliti da se prisjetimo nekih od takmičenja, a mnogo ih je. Pa jeste, evo, prvenstveno, obzirom da dobar dio naših članova je prvenstveno su osobe sa invaliditetom i mi smo svoju šansu u nekom sportu vidjeli u toj podvodnoj fotografiji. Podvodna fotografija je interesantna jer pokazuje sve one ljepote sa kojima se mi susrećemo i imamo priliku da i drugima pokažemo sa čim se mi susretnemo. Osim same ove podvodne fotografije imamo jedan broj naših članova koji se aktivno bavi podvodnim vještinama koje su malo zahtjevnije kada je u pitanju samo ovo ronjenje, plivanjem perajama i podvodnim streljaštvom. U proteklom periodu uzimali smo učešće na otvorenim prvenstvima u Srbiji gdje smo učestvovali na takmičenju o podvodnom streljaštvu, u podvodnim vještinama i u podvodnoj fotografiji. Evo, zadnje takmičenje koje smo imali na otoku Rabu, to je najveće takmičenje u podvodnoj fotografiji na prostoru Evrope gdje je učešće uzelo oko 120 ronilaca, vrhunskih podvodnih fotografa, između ostalih tu su fotografi koji snimaju za nacionalnu geografiju, za ronilački časopis Tauhen iz Njemačke, za
znači, vrhunski fotograf s kojima smo imali priliku da se susretnemo i da, da kažem, odmerimo snage. Svakako da nismo dorasli svemu onome što on radi, obzirom je na kvalitet opreme i dugogodišnje iskustvo, ali se svakako moramo pohvaliti da smo, da je naš Elvir Mahmutović sa amputacijom desne ruke osvojio drugo mjesto u kategoriji kompakt aparata. To je izuzetno velik uspjeh obzirom na sam rang takmičenja u kojem smo učestvovali i svakako posebno jel, obzirom da je to uspio sa samo, da kažemo, lijevom rukom. Ronjenje je samo po sebi izuzetno zahtjevna disciplina koja zahtjeva jel, korištenje obje ruke, konstantno znači da kažemo napredovanje u tom sticanju iskustva i jednostavno sa nekim modifikacijama na tom podvodnom kućištu stvorio je uslove koji su evo dali te rezultate. Svakako evo i na ovim takmičenjima koja smo u Srbiji uzmali učešće, imali smo da kažemo određenih uspjeha i na takmičenju u podvodnoj fotografiji u Bijeloj crkvi također smo osvojili drugo mjesto, tako da kada je u pitanju ovih sportske ove discipline ronjenje, moramo biti izuzetno zadovoljni sa uspjesima koje smo u proteklom periodu ostvarili. I tekako imate na šta biti ponosni. Ja vam želim da lijepe priče tako donosite, da ih mnogo bude u narednom periodu. Vama se moram zahvaliti što ste bili gost našeg ljetnog magazina. Evo, sretno vam i sutra. Hvala vam.